Put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledaoci. 17. i 18. aprila biće održana sjednica predstavničkog doma Federacije. Prva nakon tromjesečne pauze i blokade vlasti koja je nastala zbog imenovanja u javnim preduzećima. SBB tvrdi da bi sjednica mogla biti upitna zbog vladajuće većine. Pozicija uvjerava da se rad parlamenta vraća u normalu, a opozicija oštro kritikuje i kaže da parlamentarna većina pokušava da održi tek jednu sjednicu onako, bez dnevnog reda i bez suštinskih zakona. Poznat je datum održavanja sjednice, ali ne i dnevni red. Mnogi suštinski zakoni poput zakona o borcima, zakona o šumama, zakona o igrama na sreću, sve izvjesnije još će pričekati. Oni suštinski, važni, strateški, zakonski rješenja još uvijek niti ima na dnevnom redu, niti koliko sam ja čuo danas na kolegiju, ta vrsta zakona se ne planira staviti na dnevni red. Najkraće rečeno, vladajuća većina je danas totalno bankrotirala i oni su nas informisali da u stvari oni se ne mogu dogovoriti ni oko čega. Kao primjer, najbolje reći da je orijentaciono zakazana sjednica za 17. april, ali bez dnevnog reda. Što znači da ni oko jedne tačke dnevnog reda vladajuća većina se nije dogovorila. Iz Saveza za bolju budućnost peru ruke, kažu, nisu dio vladajuće koalicije i svu krivicu za nerad parlamenta i nestavljanje na dnevni red bitnih zakona prebacuju na trećeg partnera u vlasti. Isključivi krivac za nerad i trenutna dešavanja kako u vladi tako u parlamentu je prije svega relativni izborni pobjednik, a to je stranka demokratske akcije. Poseban problem čini činjenica da je upitna i parlamentarna većina. Iako se spekulisalo da je zakon o borcima u parlamentarnoj proceduri, danas samo potvrda da taj zakon još nije prošao vladu federacije, te nije poznato kada bi se mogao naći pred parlamentarcima. Nacrt zakona o demobilisanim borcima je još uvijek u proceduri kod vlade. Očekujemo da što je moguće prije vlada dostavi taj nacrt zakona u parlamentarnu proceduru. Čim dobijemo taj nacrt zakona, zakazat ćemo još jednu sjednicu i raspravljati o tom zakonu. Svakako treba podsjetiti na to da je federalni parlament posljednji put redovno zasjedao 20. decembra. Ta sjednica je prekinuta kada su je zastupnici HDZ-a BiH napustili. Nakon toga održane su vanredne sjednice i to u januaru. Od tada oba doma federalnog parlamenta ne zasjedaju. Zakoni čekaju, borci su protestovali, a parlamentarci uredno na račune primili naknade za rad, odnosno nerad u federalnom parlamentu. U Srebrenici je usaglašena zajednička platforma probosanskih stranaka i zajednički nastup na izborima u Republici Srpskoj. Blok će na izbore pod nazivom Zajedno za Bosnu i Hercegovinu. Platformu je potpisalo 10 političkih subjekata, a upućen je poziv svim probosanskim strankama da im se pridruže. O mogućim kandidatima danas nije razgovarano. Mi smo oko toga razgovarali. Već duže vremena se ovako, da kažemo, neformalno oko toga razgovara. Mi smo postavili principe da svih ovih 10 političkih subjekata koji budu predlagali kandidate, oni moraju biti zaista respektabilne osobe. Mi želimo postati ta nova politika gdje će se uvažavati i naše mišljenje, gdje želimo biti relevantni. A bit ćemo kada postignemo broj ruku unutar Narodne skupštine Republike Srpske, gdje se odluke neće moći donositi bez nas. Pozvao još jednom preostale dvije stranke sa hrvatskim predznakom koje djeluju na prostoru entiteta Republika Srpska da se pridruže ovoj ekipi političkih subjekata i da pokušamo zajedno stvarati što bolje rezultate na predstojećim izborima. Predsjedništvo SDP-a usvojilo je izborni program Plan 10, kojim se daju konkretna rješenja iz 10 ključnih oblasti. Kada je u pitanju zdravstvo, politika SDP-a predviđa da svi građani tamo gdje budu u prilici da SDP obnaša vlast imaju zdravstvenu zaštitu bez obzira jesu li zaposleni ili ne. SDP ima i prijedlog uvođenja poreza na luksuz, a u segmentu sporta plan je izgradnja državnog stadiona za reprezentativne selekcije. Također predvidjeli smo besplatne udžbenike za svu djecu koja su u devetogodišnjem osnovnom obrazovanju. Predvidjeli smo i zakon o minimalnoj plati, koji će povećati minimalnu platu i koji će definisati minimalnu platu. Vi ste sada svi svjedoci kao i mi da praktično stavljanje van snage opšte kolektivnog ugovora i sporazuma ne postoji uopšte definisana minimalna plata.
Održana je nova runda razgovora BH predstavnika i američke i evropske delegacije u našoj zemlji o ključnim zakonima za funkcionisanje države. Završeni su bez konkretnih rezultata kao i svi prethodni. BH lideri navikli su da probleme rješavaju drugi, a da oni ubiru beneficije, bez srama i bez odgovornosti. Još jedan sastanak bez rezultata. Izborna reforma, ali i zakon o krivičnom postupku, teme razgovora. Sasvim očekivano, bez naznake ikakvog rješenja. U dnevniku TV1 rekli su da će se razgovori nastaviti. Evropska i američka administracija kažu neće nametati rješenja. Mi vjerujemo da su domaći političari ti koji trebaju naći rješenje. Smatramo da rješenja postoje. Oni trebaju da pronađu rješenja. Mi smo tu naravno da damo podršku i organizujemo sastanke. Mislim da sva rješenja moraju biti prihvatljiva za sve u Bosni i Hercegovini. Potrebno je doći do kompromisa. Međunarodna zajednica nema prijedloge, ali ni ovi ponuđeni nisu dobri za sve. Ključni sagovornici za rješenje izbornog zakona su svakako Čović i Izetbegović. Njihov dogovor bi relaksirao odnose. Međutim, čini se da nikada nisu bili udaljeniji. Uvijek smo se sastajali sa gospodinom Čovićem i ostalim liderima. Sastajat ćemo se opet. Rješenje mora biti prihvatljivo za sve i da ima dovoljno glasova u parlamentu. To se isto može primijeniti i na zakon o krivičnom postupku. Uvijek se koplja lome između dvije vladajuće stranke, SDA i HDZ i tako u krug. Silni sastanci, pregovori i razgovori. Kome to na kraju odgovara? Sasvim sigurno BH liderima. Svoju nesposobnost dobro naplaćuju. Uvijek je kriv neko drugi, a rješenje treba da im na ruke da neko treći. To je međunarodna zajednica. A tu je i predizborna kampanja koja u Bosni i Hercegovini traje zauvijek. Put u pakao je popločan predizbornim kampanjama. Ja očekujem da će se tenzije, blokade, svi mogući balkanski marifetluci koristiti maksimalno. Međunarodna zajednica će dati šansu predstavnicima parlamentarnih stranaka da se dogovore oko izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine do aprila, eventualno do početka maja, nakon čega će, kako je najavio, povećati pritisak, jer neće dozvoliti da se od Bosne i Hercegovine napravi slučaj Mostar. Ipak BH lideri nikakav pritisak ne osjećaju. Problemi se produbljuju, rješenja se ne nude. Vremena i strpljenja svih onih koji žive u ovoj državi sve manje. Na osnovu do sada uloženog truda BH lidera nema promjena, nema rješenja i nema pomaka. Upravo suprotno, stavovi su sve udaljeniji. S ove tačke gledišta samo čarolijom se može desiti da se u Bosni i Hercegovini stavovi usaglase. Republika Srpska neće dozvoliti održavanje NATO vježbe na Manjači u kojoj bi bila korištena municija sa osiromašenim uranijom, poručio je to predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodaje da je moguće okupiti 30.000 ljudi na aerodromu u Laktašima koji bi spriječili slijetanje aviona A-10. Ja nisam iracionalan, znam šta je NATO, šta je moć Zapada, ali ne možete dozvoliti da vječno budete poniženi. Dovoljno je otići na Univerzitetski klinički centar Republike Srpske i vidjeti oboljelu djecu koja dolaze sa prostora koja je NATO bombardovao, kazao je Dodik. Iz američke ambasade demantovali su da će tokom vježbe biti upotrijebljen osiromašeni uranij ili borbena municija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je na sastanku sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladenom Ivanićem da su dobri odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine od suštinskog značaja za očuvanje mira i stabilnosti u regiji, ali i za ekonomski napredak Zapadnog Balkana. Srbija je opredjeljena za najbolje političke i ekonomske odnose sa Bosnom i Hercegovinom jer su u interesu srpskog naroda u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, kazao je Vučić. Međunarodne institucije moraju biti svjesne činjenice da ako prave negdje izuzetak, taj izuzetak ne može biti ograničen, nego će se onda morati primjenjivati drugdje. I nije to samo Republika Srpska, imate Kataloniju, imate čitav niz drugih stvari. A ako to nećete, onda ne možete to primjenjivati na Kosovu. Ali ja sam protivnik priče, ako izgubimo Kosovo, onda ćemo tražiti Republiku Srpsku. Jer ja mislim da to znači ili jedno ili drugo. A valjda je logično da možemo kazati da hoćemo da stvari budu na Kosovu onako kako su po ustavu Srbije, a i u Republici Srpskoj kako su po ustavu BiH. Jačanje saradnje na polju povrata imovine tema je regionalne radne konferencije u Sarajevu na kojoj učestvuju brojni eksperti iz regije, Italije i Velike Britanije. Predstavljena je analiza koja se posebno osvrće na konačne sudske presude u slučajevima korupcije. Analizu su pripremili Vijeće za individualna prava u Europi i Sekretarijat regionalne antikorupcijske inicijative. Ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Edward Ferguson naglasio je da je ova tema jako bitna, te da se na tom polju treba što učinkovitije raditi.
Na području Federacije Bosne i Hercegovine prošle godine je privremeno ili trajno oduzeta ilegalno stečena imovina u iznosu od 30 miliona KM-ova, tako da napretka ima, ali je potpuno jasno da se još puno toga treba uraditi. Predstavljena studija početak je rada na tom polju. Kada je riječ o mehanizmu i načinu uspješnog traganja, iz regije ističu preporuka je formiranja baze podataka koja je elektronski dostupna i pruža pretraživanje o vrstama imovine. U tom trenutku, znači već uspoređujući imovinu koju je neko stekao i mimo kaznenog postupka, bilo koje naravi, i prihode koje ima, već se mogu određena crvene oznake pojaviti o subjektima koje bi bilo potrebno bar s poreznog aspekta istražiti, a onda vidjeti znači, da li postoji neki kazneni elementi. Za provedbu studije neophodno je uraditi akcioni plan. Učesnici radne grupe navode da je nužno unaprijediti vještine i dodatno edukovati eksperte koji su zaduženi za vođenje istraga i oduzimanje nezakonito stečene imovine. Trudili smo se da ne ističemo nikakve rezultate ili nedostatak rezultata u pojedinačnim jurisdikcijama, već da probamo da nađemo neke zajedničke imenitelje koji su od značaja za region. U Bosni i Hercegovini tek se nedavno počelo raditi na pitanju oduzimanja nezakonito stečene imovine. Ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini naglasio je da je proces veoma komplikovan i dugo traje, ali da je prije svega najvažnija politička volja. Vijeće ministara utvrdilo je prijedlog ugovora o finansiranju izgradnje novih dionica autoputa na koridoru 5C između Bosne i Hercegovine i Evropske investicijske banke vrijedan 100 miliona eura. Sredstva su namijenjena izgradnji nove dionice autoputa duge 20,9 km, uključujući tri poddionice, i to Buna Počitelj, tunel Kvanj Buna i Mostar Jug, tunel Kvanj. Bosna i Hercegovina je jedna od rijetkih evropskih država koja nema registar pedofila. I dok u federaciji nema ni pomaka, zastupnici u Narodnoj skupštini Republike Srpske raspravljali su o prijedlogu zakona o posebnom registru osoba pravosnažno osuđenih za krivična djela seksualne zloupotrebe i iskorištavanja djece. Zakon će štititi najranjiviju kategoriju našeg društva, a već sutra bi mogao biti usvojen u Narodnoj skupštini. On treba da bude zaista preventivan, treba da zaštiti djecu, i treba da bude dovoljno rigidan da kazni sve one koji seksualno žele da zloupotrebljavaju najmlađu populaciju. Koliko će on biti primjenjiv i kakvi će biti efekti primjene ovog zakona? Mogu da potvrdim da će opozicija glasati za ovaj zakon. Zakon je napisan u okvirima koji se kreću tankom linijom između regulisanja ove problematike i dijela iz relativno nedavno prihvaćenog, odnosno usvojenog krivičnog zakonika Republike Srpske. Žalosno je što ovaj zakon nije do sad usvojen, to je nešto što je nama potrebno. Ono što je suština cijelog zakona i cijele odredbe je da se treba pokušati naći prevencija, dakle prevencija pedofilije na prostoru cijelog entiteta Republike Srpske. LGBT populacija godinama diže glas tražeći svoja prava. Planirane aktivnosti u Sarajevu morali su odgoditi jer nisu dobili dozvolu za okupljanje, sudeći po svemu zbog nesporazuma. Iz otvorenog centra ističu da su tražili saglasnost za akciju koja bi se održala na potezu između BBI centra i Narodnog pozorišta. Međutim, obje institucije su odbile dati saglasnost zbog, kako su naveli, sigurnosnih razloga. Kad smo tražili da nam se objasni na koji način se procjenjuju sigurnosni razlozi, to nije učinjeno, a iz Narodnog pozorišta smo još dobili telefonski komentar da su transparenti koji ćemo držati neprimjereni. Znači, samo se trebalo sastaviti od toga da držimo transparente, stojimo tu nekih 15-20 minuta, međutim nismo dobili saglasnost ni od BBI-a, ni od Narodnog pozorišta, ni na kraju od općine centar. Procjenu sigurnosti prema zakonu vrši kantonalni MUP, odgovaraju iz općine centar, a u njihovoj nadležnosti je izdavanje dozvola za privremeno korištenje javne površine. Iz općine pojašnjavaju kako ni za takvo odobrenje nisu zaprimili kompletnu dokumentaciju, pa je zahtjev odbijen. Transrodne osobe su na marginama društva, a mnogo veći problem je nepostojanje zakonskog okvira. Nek svako radi ono što želi, nek voli koga želi, ja apsolutno nemam problem s tim. Nemam problema nikakvih. Nemam protiv ništa. Pa ne, ovo je Bosna, šta smo drugo očekivali? Sam ovaj odgovor i BBI-a i Narodnog pozorišta predstavlja sliku te diskriminacije, jer ja mislim da je veliki razlog zašto smo mi odbijeni, zašto nam saglasnost nije dana.
Transrodne osobe željele su ukazati upravo na nepravedan odnos i diskriminaciju u društvu. Od okupljanja neće odustati, jer je to, poručuju, jedini put da dođu do svojih prava. Predsjednica Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Irena Hadžiabdić saslušana je u SIP-i u svojstvu svjedoka. Prije nje saslušani su i ostali članovi CIK-a, a zbog sumnje da je neko od njih zadržao prijavu o sukobu interesa protiv Ostoje Kremenovića, bivšeg predsjednika i člana Ureda za razmatranje žalbi Agencije za javne nabavke Bosne i Hercegovine. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća jutros je na groblju Masline u Mostaru obilježena 19. godišnjica od smrti zamjenika ministra federalnog MUP-a Joze Leutara. Potom je u katedrali Marije Majke Crkve u Mostaru služena sveta misa zadušnica. Ubice i nalogodavci još nisu otkriveni. Atentat na Leutara izvršen je 16. marta 1999. godine, kada je pod njegov službeni automobil postavljena eksplozivna naprava. Od zadobijenih povreda Leutar je preminuo 12 dana kasnije u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Kantonalni sud u Sarajevu prvostepeno je osudio Amela Sefovića na 14,5 godina zatvora, Arifa Hajradinovića na 8,5 godina i Almu Sefović na 3 godine. Haris Hajrović, Nizama Beširević i Goran Šakota oslobođeni su optužbi. 5. novembra 2015. Amel i Anel Sefović te Hajradinović opljačkali su Raiffeisen banku na Iliđi. Tada je ispaljeno i nekoliko hitaca, a jedan od njih je pogodio i usmrtio biciklistu Kemu Bašića. Ovo je prvostepena presuda. Ovo je stav sudećeg prvostepenog vijeća. Sad je suvišno komentarisati bilo šta, posebno se osvrtati na bilo šta. Ja, kad je u pitanju sama optužnica i ovo krivično djelo, teško djelo protiv sigurnosti ljudi, to me iznenadilo, jer sam ja bio ubijeđen i mi ranije smo bili uvjereni da će sud prihvatiti dokaze odbrane. Ide žalba, vidjet ćemo kako će predsjednica vijeća obrazložiti ovu presudu, ali ja sam optimista ovdje. Pratili ste suđenje, vidjeli ste stanje dokaza i tako dalje, ali još jedno želim naglasiti, mislim da ovo vijeće nije izdržalo pritiske koji su bile. Da, ovo je bio zaista velika i medijska pompa i pažnja i praćenje, pa malo je tu, ja mislim, vijeće palo pod utjecaj tih pritisaka. Ja smatram da visina krivično-pravne sankcije je visoka, s obzirom da ipak po meni ona spada u ovu grupu što su oslobođeni, što su pomagali izvršenju krivičnog djela, a to nije krivično djelo s obzirom da je u prvom srodstvu sa optuženim. Ali to je sad stvar suda, svaka strana ima pravo na žalbu, a o samoj sankciji ona je u nekoj mjeri da ona nije u rodu s ovim. Vlada Federacije odobrila je 10 miliona maraka za stambeno zbrinjavanje mladih preko kreditne linije sa Union Bankom. Maksimalan rok otplate kredita je 20 godina, a maksimalan iznos 150 hiljada maraka. Jedina stvar na koju vlada očito nije obratila pažnju jeste koliko mladih zaista može ostvariti prava na podizanje kredita. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na ovaj način želi zadržati mlade u Bosni i Hercegovini, ali zaboravlja da nezaposlenost velikog broja mladih ljudi to će činiti teško izvodivim. To je jako teško, obično ljudi najmanje 10 godina rade prije nego što napreduju do određene pozicije da bi uopće mogli razmišljati o kreditu, do tada je kirija u pitanju. Pa vrlo teško, nikako. Dajemo 10 milijuna maraka, od Union banke kao naše banke tražimo da doda još 10 milijuna i sa fondom od 20 milijuna da sufinansiraju, odnosno da kreditiraju mlade bračne parove. Pa i ne samo bračne parove. Po kamati, evo, juče smo vidjeli da je to 2,99, znači ispod 3%. To je dobra kamata, je li tako, na tržištu? Optimističan je federalni premijer, pa tako kaže da bi rata kredita iznosila oko 300 konvertibilnih maraka. Ipak, ako pokušamo da izračunamo, ukoliko bismo podigli 100.000 konvertibilnih maraka kredita na 20 godina, rata kredita po kamatnoj stopi od 2,99% iznosila bi 554 konvertibilne marke i 60 feninga. Oni kad tu kupe stan i 20 godina, ne znam, vraćaju ga u visini, a vidjet ćete kirije, ta će rata biti 300 maraka. Znači, neće biti, bit će u visini kirije koju moraju plaćati. I ovako, ako nemaju stana.
da probamo kako ide. Ako to bude dobro, to treba da postane praksa svake naredne godine i u većem iznosu. Nezaposlenost nije jedini problem prilikom ostvarivanja prava na kredit. Veliki je broj onih i koji su zaposleni, ali su prijavljeni na minimalac. U boljoj situaciji nisu ni oni sa prosječnom platom koja je u proteklom mjesecu iznosila 862 konvertibilne marke. Nakon rate kredita i troškova režija, mala suma novca bi im ostala za život. Stambeno zbrinjavanje nikada nije bilo teže. Nekada su firme uposlenicima dodjeljivale stanove, što je danas prava rijetkost, ali je sve češći rad na crno i iznajmljeni stan. To bi se moralo u Bosni riješiti, jer ako nam ode ta mladež, onda šta smo napravili? Sad razni su načini, modaliteti, nekad su to firme rješavale uglavnom. Nije se tu nešto država uključivala, sad bi to trebalo da to država riješi. U većini slučaja većinom omladina ne radi, bez posla je. Moja kćerka je završila ekonomiju, diplomirala i na birovu je. Jednostavno ne radi. Dok se u federalnoj vladi nadaju da će ovaj oblik finansiranja stambenog zbrinjavanja mladih postati praksa, s druge strane nezaposlenost u Bosni i Hercegovini i niz drugih faktora koji mlade čine kreditno nesposobnim, utiču na to da zadržati mlade u našoj državi postaje misija koja je po svemu sudeći neizvodiva. Opsada Sarajeva, genocid u Srebrenici i etničko čišćenje. Uskoro će se ove tematske jedinice naći u udžbenicima za 9. razred u svim osnovnim školama u kantonu Sarajevo. Veliki su izgledi da će odluku Ministarstva za obrazovanje, nauku i mlade podržati i ostali kantoni u federaciji. Resorni ministar u Republici Srpskoj ističe da iz ovakvih udžbenika bošnjačka djeca koja izučavaju nacionalnu grupu predmeta u ovom BH entitetu neće učiti. Aktivan sudionik svih procesa u kantonu Sarajevo je udruženje, odnosno vijeće roditelja kantona Sarajevo, tako da su upoznati sa svim našim odlukama, donosimo ih zajedno, a komisija koja je radila i donosla ove odluke koje je formirao ministarka Zadović je radila transparentno. Ministar Dane Malešević je proveo svoj mandat u kršenju konvencije o pravima djeteta, konvencija svih o ljudskim pravima, tako da smo mi mišljenja da će on i do kraja svog mandata nastaviti da krši sva ljudska i dječja prava. Malo prije sam objašnjavao baš ovoj mlađu, šta je ono, ovaj ekip tu, objašnjavao sam kako je on dozivao svog sina, da ga neće ubiti i da se ga ubili na kraju. Tako da treba to, treba da se zna šta je, jer ako se izgubi sjećanje na prošlost, nema budućnosti. Pa trebala bi da uče, ali da se zna. Da budu sigurni da je to, a ne da jedni pričaju to, a drugi to. Buru reakcija izazvale su danas informacije o mogućim cijenama karte za Trebevićku žičaru. Jedan od prijedloga iznesenih na sjednici gradskog vijeća bio je da povratna karta bude nevjerovatnih 20 maraka. Cjenovnik još nije utvrđen, a gradonačelnik poručuje da neće dozvoliti da žičara bude samo za elitu. Oglasilo se i Udruženje za zaštitu potrošača, ističu da je nezakonito da stranci plaćaju skuplju kartu. Cijena karte za Trebevićku žičaru za BH građane biće 4 konvertibilne marke, povratna 6 maraka. Poručeno je sa sjednice gradskog vijeća grada Sarajeva. Djeci do 7 godina ulaz će biti besplatan, a u kabinama će se moći voziti i kućni ljubimci i bicikli. Za ove cijene zauzeo se i gradonačelnik Sarajeva. Kao gradonačelnik Sarajeva neću dozvoliti da žičara bude samo za elitu. Ona pripada svim građanima Sarajeva, a Trebević je naš najveći park prirode. Pronašli smo rješenje da imamo minimalnu cijenu koja garantira održivi rad Trebevićke žičare, da objekt bude razvojni i da ne moramo dodatno investirati. Tvrdi Skaka nije opravdano uvoditi ekonomsku cijenu koja bi prema analizi javnog preduzeća Sarajevo d.o.o. morala biti znatno viša. Predložili smo diferencirane cijene i to posebnu cijenu za BH građane koja je usklađena sa platežnom moći, te cijenu za turiste koja je opet znatno niža u odnosu na slične objekte u Europi. Građani kažu da je prvi prijedlog kojim bi cijena karate iznosila 20 maraka nerealan. Vožnja žičarom tada bi bila luksuz. Nek se voza onaj koji je ponovo proradio. Nek se on voza od 20 maraka. Od čega ću ja otići ako dobro? Evo, ja nju čuvam. Ja čuvam ovo dijete, znači, odakle ću otići ja na žičaru, neću nić. A da ti iskreno kažem, i strah me, jer ja ne znam je li onako prije nekad. Pa prije je bilo dostupno. Mislim da je svakom bilo dostupno. Sad mislim da su pretjerali. Moraju, mislim, da naprave bar za penzionere, za studente, za, mislim, džake, da
to odvoje i da prilagode, mislim, toj populaciji. Danas je odlučeno i da se gornja stanica Trebevićke žičare zove po Rami Biberu, koji je bio čuvar žičare i žrtva agresije na Sarajevo. Stiglo je proljeće, no virusi još vrebaju. U Republici Srpskoj je registrovano i nekoliko oboljelih od morbila, zbog čega je u dva grada proglašena i epidemija. Uz pomoć vakcina morbile su bile skoro iskorijenjene, ali se u zadnjih desetak godina uslijed pada obuhvata vakcinacije zbog negativne propagande bolest vratila. Samo u Republici Srpskoj zabilježeno je 8 slučajeva. Radi se o pacijentima koji su širom Republike Srpske, s tim da imamo dvije epidemije koje su prijavljene, jedna u istočnom Sarajevu, to je prva epidemija sa troje oboljelih. Također imamo drugu epidemiju koja je proglašena od strane Doma zdravlja Modriče, gdje je također troje oboljelih koji su povezani. U federaciji kažu još uvijek nema oboljelih od morbila, u narodu poznatim i kao krzamak, ali se situacija prati. Mi još nemamo zabilježeno, mi još uvijek detektujemo, znate, eventualne sumnjive slučajeve zbog toga što prijeti opasnost. Jer kada se pojavi jedan slučaj, onda i sigurno bude više i tu je već epidemijski, zato što su sklona sva djeca koja nisu vakcinisana. Do sad nemamo zabilježenih slučajeva morbila koji su autohtoni ovdje. Imamo jedan slučaj gdje je iz Gusinja došlo dijete koje živi ovdje, ali je bilo u Gusinju dugo vremena i došlo je već sa simptomima krzamaka. To je u ovom kantonu jedini do sad pacijent koji je imao morbile. Daljeg širenja mi nismo registrovali. Stručnjaci ističu kako je vakcina uz jačanje imuniteta i druge mjere prevencije najbolji način da se izbjegne zaraza. Što se tiče virusa gripe H1N1, broj oboljelih se smanjuje, tako da je situacija uz mjere prevencije stabilizovana. Mi očekujemo da će te mjere potrajati još najmanje 3 sedmice, kada bi onda najvjerojatnije mogli da odjavimo postojanje gripe. Ova godina bila je po mnogo čemu jedinstvena kada je u pitanju gripa, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu. U Hrvatskoj je broj umrlih premašio 40, dok je prošle godine od posljedica gripe umrlo 27 osoba. Nekoliko mjeseci unazad federalni državni parlamenti skoro da i ne funkcionišu i kada zakažu sjednicu najčešće odgode, ali zato zastupnici svoj nerad uredno naplate od poreskih obveznika. Radili ili ne, parlamentarci u federaciji primaju svoje plaće i nadoknade na koje se godišnje troši nekoliko miliona maraka. U sekretarijatu Doma naroda kažu to je po zakonu, čak i ako se ne zna koliko oni koji su profesionalci sedmično rade. Mi u stručnoj službi vodimo evidencije o njihovom prisustvu na sjednicama i radnim tijelima i klubovima eventualno. A o neprisustvovanju izvan tih radnih dana u parlamentu ne vodimo nikakvu evidenciju. Nerad parlamentaraca dobro je plaćen i na ostalim nivoima vlasti. Plaće i nadoknade državnih poslanika građane BiH koštaju preko 5 miliona maraka. Iako su najbolje plaćeni u regiji, rezultati njihovog rada su sve lošiji. 3 puta lošiji od rezultata u 3. godini prethodnog mandata i 5,5 puta lošiji od rezultata u 3. godini pretprošlog mandata. Državni poslanici u prosjeku primaju preko 5.000 maraka, a toliko zarade i u federalnom parlamentu. Visoka primanja nisu bila prepreka da predstavnici zakonodavne vlasti sebi priskrbe i druge privilegije, odvojeni život i plaćeni prijevoz, čak i kada parlamenti ne zasjedaju. Mi nismo imali redovnu sjednicu, pa čini mi se od polovine prošle godine. Ja u skladu sa zakonom sasvim legalno sam koristio stan u Sarajevu i koristim i dalje stan u Sarajevu. Doista nisam zadnjih mjeseci jer nije bilo potrebe, nije bilo parlamenata. Participaciju u iznajmljivanju tog stana u određenom dijelu snosi parlament, a ostatak naravno iz ličnih primanja na cijenu iznajmljivanja tog stana troškove snosim ja. Zahvaljujući službi sekretarijata Doma naroda, federalni parlament je u posjed vratio 8 stanova. Ali ih ne koristi da se smanje troškovi smještaja poslanika. I ne znamo pravo stanje, na zadnjoj sjednici jučer smo odlučili da nam, daju. Mislim da nije samo 8, mislim da ih ima više. Nerad se isplati i predsjednicima komisija u federalnom parlamentu, koji zato imaju veći koeficijent za obračun plaće. Ja sam član u 4 komisije i kad je u pitanju rad u komisijama, aktivno zasjeda jedino komisija za izbor i imenovanje. Vladajuća koalicija
aktivno učestvuje, odnosno uvažava rezultate samo te komisije preko koje se imenuju stranački podobni kadrovi koji će obnašati naravno izabrane funkcije na koje delegiraju njihovi predstavnici. Ja sam u septembru mjesecu predložio jedan prijedlog zakona o vraćanju imovine koju Elektroprivreda ima od napuštenih rudnika i ne mogu da dođem do sjednice parlamenta redovne da bi mogao iznijeti i predložiti taj zakon i to traje nekad od septembra mjeseca. U ovom mandatu poreske obveznike samo je potpredsjednik Doma naroda Jasenko Tufekčić za prevoz posla na posao koštao 26.000 maraka ili 80 prosječnih penzija. Preko pola miliona godišnje koštaju savjetnici i predsjedavajući dva doma, a bilo bi dobro da javnost obavijeste čemu ih savjetuju kada parlament ne radi. S druge strane, SNSD-ovi parlamentarci u Skupštini BiH redovno naplaćuju čak i ono na što su podnijeli ostavku. Tako je Dušanka Majkić računovodstvu uredno dostavila svoje telefonske račune, a potrošila je oko 200 maraka na reprezentaciju, iako je navodno podnijela ostavku na funkciju predsjednice komisije i nije se pojavljivala na sjednicama. Njen kolega Nebojša Radmanović kao predsjedavajući Komisije za spoljnu politiku, carine, saobraćaj i komunikacije za telefonske račune od augusta do decembra 2017. godine naplatio je blizu 400 maraka, dok troškove reprezentacije nije imao. Bosna i Hercegovina čini se u najtežoj krizi poslije rata. Ne zna se ko čini većinu, parlamenti ne rade, a problemi građana se gomilaju. Mnogi jedva čekaju oktobar kako bi se raspetljao politički čvor, a posebno građani. No, kako bi se rezultati izbora implementirali, potrebno je donijeti izmjene izbornog zakona. O ovim temama do kraja dnevnika sa Lazarom Prodanovićem, zastupnikom SNSD-a u Zastupničkom domu Bosne i Hercegovine. Gospodine Prodanoviće, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala. Evo kratki osvrt na prilog koji smo vidjeli. Rade li parlamentarci dovoljno za platu koju dobijaju? U Bosni i Hercegovini ne rade bilo koji izabrani niti imenovani zvaničnici u dovoljnoj mjeri. A kada su u pitanju parlamentarci, govori dakle za poslanika u predsjedničku domu parlamentarne skupštine i domu naroda, direktno rad ovih poslanika zavisan je od toga koliko zakonskih projekata upućuje savjet ministara. Nažalost, ja sam 11. godina u predsjedničkom domu, ovaj saziv je uputio najmanji broj zakona u parlamentarnu proceduru. Čak u najvećem broju slučajeva ne postoji saglasnost ni između koalicije partnera koji na nivou Bosne i Hercegovine čine većinu u smislu predloga zakonskih projekata. Američka ambasada, delegacije Evropske unije pokrenuli su razgovore sa bosansko-hercegovačkim političkim liderima oko izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Vjerujete li mogućnost da će na kraju rješenje nametnuti međunarodna zajednica, odnosno visoki predstavnik? Nema informacije dokle se u pogled ove medijacije, dakle delegacije Evropske unije i ambasade Sjedinjenih Država došlo. Ja prije svega smatram da treba da vjerujemo u kapacitet, mogućnost i spremnost poslanika u parlamentarnoj skupštini da se dođe do rješenja kako bi se izborni zakon izmijenio u skladu sa odlukom Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića i interes svih je da ovo pitanje bude riješeno. U protivnom, bojim se da bi smo bili u velikim problemima. Ne vjerujem, niti je potrebno da bilo ko u Bosni i Hercegovini nameće zakon, ali ono što smatram da se rezultati, izborni rezultati predstojećih opštih izbora u Bosni i Hercegovini moraju implementirati i potrebno je doći do rješenja, uključujući čak i mogućnost, ukoliko bi bilo spremnosti za dogovor, a to je dakle tu najveće mjeri zavisi od Stranke demokratske akcije i Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, bilo bi dobro razmisliti o mogućnosti skraćenja rokova za određivanje datuma održavanja opštih izbora, da to ne bude 150 ili 120 dana ukoliko bi se došlo do rješenja. Mislite da bi kraći period bio bolji? Kraći period bi bio bolji i bio bi mogućnost da ključni politički akteri dođu do rješenja. Kada je u pitanju stav SNSD-a, moram odmah reći, dakle, mi smo izuzetno zainteresovani da se dođe do rješenja kojim bi se Srpski klub u Federalnom domu naroda, odnosno klub Srba u Federalnom domu naroda, konstituisao na način da predstavljaju legitimne predstavnike Srba kao jednog od tri konstitutivna naroda u federaciji. To je izuzetno važno i zbog izbora potpredsjednika federacije Bosne i Hercegovine. Iako
želim napomenuti, čak i kada bi došlo do ovih izmjena u najpozitivnijem smislu, mislim da klub Srba u Federalnom domu naroda, kada su pitanje političke partije iz Republike Srpske, čak kad bi zajednički nastupali, ne bi moglo biti izabrano više od 4 do 5 delegata. Svakako ostali bi bili iz drugih političkih partija, ali bilo bi važno da konačno imamo u punom kapacitetu sve klubove i konstitutivnih naroda i ostalih. Republika Srpska se nekako izdvaja iz pregovora o izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, iako postoji presuda Evropskog suda za ljudska prava u vezi sa ustavnim i izbornim okvirom Republike Srpske kada je u pitanju izbor člana predsjedništva iz Republike Srpske. Zašto je to tako, gospodine Predanović? Ne, mi, dakle, imali smo jasan stav prije briselskog sporazuma lidera iz 2013. godine. Naše mišljenje je da bi bilo izuzetno važno doći do rješenja koje bi bio prihvatljiv, da se iz Republike Srpske bira jedan, bez nacionalne odrednice, direktno, a dva iz federacije, također bez nacionalne odrednice ili kako se dogovori direktno ili indirektno, ne bismo se protivili i asimetričnom rješenju. Uostalom, mi u izbornom procesu, u izboru i predsjednika Republike Srpske i predsjednika i potpredsjednika federacije imamo do sada različit model. Ne vidim problem zbog čega ne bi, ako bismo došli do rješenja koji bi bio prihvatljiv, koji bi značio implementaciju presude Sejdić Finci, iako moram reći da sam mišljenja da sada nema govora o rješenju ovog pitanja. Ključni problem je sada ova implementacija ove presude Ustavnog suda koje se odnosi na izbor delegata u Federalni dom naroda, samim tim ne samo izbor tih delegata, već i izbor delegata iz reda hrvatskog naroda u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda u Dom naroda. Država je, kažu, u najtežoj političkoj krizi nakon rata. Ima li izlaza? Evo, kažete malo prije da postoji ta neka volja da se između ostalog rješava i to pitanje izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ili je razlog što smo u izbornoj godini? Bosna i Hercegovina je dug period u političkoj krizi. Prije svega ovdje smatram krizu koja je nastupila nakon opštih izbora 2014. da je napravljen još jedan pogrešan korak. Prethodno 4 godine ranije, 2010. je napravljen dodatno problemima u konstituisanju vlasti na nivou federacije. U tom smislu smatram političke aktere značajno odgovornim. Također mislim da nije samo u toj mjeri odgovornost bosansko-hercegovačkog političara, već i u tom da Bosna i Hercegovina nije u prioritetu reformskih procesa u odnosu na druge zemlje Zapadnog Balkana i zapravo u takvim smo problemima kakvi jesmo. Nadam se da će opšti izbori donijeti bolje rješenje, da ćemo imati legitimne predstavnike na svim nivoima vlasti koji će preuzeti obavezu u pitanjima o kojima se zajednički smo saglasni. To je pitanje evropskih integracija i u tom smislu da se poštuje Dejtonski ustav Bosne i Hercegovine, konstitutivno sva tri konstitutivna naroda i odakle Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta i legitimno predstavljanje sva tri predstavnika sva tri konstitutivna naroda. Kada će građani doći na red? Da, smatram da i građani treba da imaju svoju ulogu na način i da ne treba nikome oduzeti pravo kandidovanja. Treba tragati za rješenjima kojim bi se došlo do ovog pitanja. Mi sada u suštini već dugo vremena imamo problem, dakle, sa nezadovoljstvom predstavnika hrvatskog naroda kao jednog od tri konstitutivnih naroda i bilo bi značajno da taj senzibilitet prema Hrvatima kao konstitutivnom narodu bude prisutan u dovoljnoj mjeri i od Bošnjaka i od Srba, kao i obrnuto. Milorad Dodik smatra da su Bosna i Hercegovina i Kosovo najegzaktniji primjeri propalih pokušaja stranaca da naprave državu. Kako komentarišete ovakvu izjavu lidera svoje stranke i generalno poređenje Kosova i Bosne i Hercegovine? Kosovo nije država. Znamo do čega je došlo i kakva je ukupna situacija. Bilo bi izuzetno značajno da se sporazum između Prištine i Beograda postigne na način da svi građani imaju jednaka prava, da se konstituiše zajednica srpskih opština na Kosovu, a Bosna i Hercegovina, nažalost, u svom načinu djelovanja zadnjih nekoliko godina pokazuje probleme u svom funkcionisanju, prije svega zbog toga što politički akteri smatraju da je bitno zaustaviti procese i ići ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju odnos Republike Srpske, mi bismo poštovali Bosnu i Hercegovinu i želimo da je poštujemo kao državu
koja je sastavljena iz dva entiteta, čiji su predstavnici, dakle, tri kosti naroda i u kojoj će demokratska prava ostvarivati svi njeni građani. I u tom smislu da se na nivou zajedničkih institucija Bosne i Hercegovine postoji, dakle, 13 ovih jedinstveno ustavom definisanih nadležnosti, a sve drugo što nije nadležnost države, da je nadležnost entiteta kantona i lokalne zajednice, dakle, Bosna i Hercegovina tako mogla bi da svoj evropski put gradi. Dakle, napredak Bosne i Hercegovine ka evropskim integracijama mislim da bi relaksirao dugo godina zategnute odnose unutar Bosne i Hercegovine, a također mislim da bi relaksirao odnose u smislu saradnje sa susjedima i relativizirao pitanje granica. Koliko je SNSD kriv za političku krizu? SNSD apsolutno ne snosi krizu. Krivi su oni koji su u načinu konstituisanja, dakle, načinu konstituisanja sadašnje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine usporili proces. Kakva je namjera bila? Vidljivo je da ovi procesi su jako dugo u zastoju. SNSD je spreman. Dakle, imamo vlast na nivou Republike Srpske i sve institucije na nivou Republike Srpske apsolutno funkcionišu. Spremni smo konstruktivno učestvati u svim procesima koji neće dovesti u pitanje ustavnu nadležnost Republike Srpske, poštujući poziciju Bosne i Hercegovine u skladu sa Dejtonskim ustavom. Doktore, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Hvala i vama. Svako dobro. Bilo to sve, poštovani gledalci, u večerašnjem dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.